Opština Golubac uporedo sa izgradnjom infrastrukture i turizma realizuje projekte i pomaže razvoj kulture. Oktobar je mjesec knjige. Iz opštinskog budžeta izdvojeno je 400.000 dinara za donaciju 4 kompleta knjiga sa naslovima iz srpske istorije Golubačkog kraja i Braničevskog okruga. Ovi kompleti donirani su Narodnoj biblioteci Veljko Dugošević, turističkoj organizaciji i osnovnim školama Branko Radičević Golubac i Veljko Dugošević iz Braničevskog okruga. Opština Golubac uporedo sa izgradnjom infrastrukture i turizma realizuje projekte i pomaže razvoj kulture. Oktobar je mjesec knjige, pa iz opštinske kase izdvojeno je 400.000 dinara za donaciju 4 kompleta knjiga sa naslovima iz srpske istorije Golubačkog kraja i Braničevskog okruga i ovi kompleti donirani su Narodnoj biblioteci Veljko Dugošević, turističkoj organizaciji i osnovnim školama Branko Radičević Golubac i Veljko Dugošević iz Braničeva. Predsjednik opštine Golubac Nebojša Mijović primio je direktore ovih ustanova i uručio im ove komplete knjiga koje će obogatiti njihov književni fond i biti dostupne ljubiteljima knjige ove podunavske opštine. Poklonili smo nekoliko izdanja knjiga od nekih istorijskih izdanja Srbije, da se upoznamo malo sa prošlim vremenima, do toga kako to izgleda naš Braničevski okrug i kako je to Golubac izgledao pre više godina, odnosno pre stotinak i više godina, i sve je to poklonjeno bibliotekama školskim, znači centralnoj školi, školi u Braničevo, zatim našoj centralnoj biblioteci, turističkoj organizaciji, a namenjeno je građanima da se upoznaju sa svojim okrugom, sa svojim gradom, svojom opštinom i na kraju da se upoznaju sa nekim dešavanjima, šta se to dešavalo u prošlosti u našoj državi Srbiji. Mi sada želimo, pored razvoja infrastrukture i svega ostalo što radimo na teritoriji opštine Golubac, da uporedo razvijamo i kulturu. Da kažem, često doniramo što se tiče kulture ustanovama i preduzećima, a vrednost ove donacije je negde oko 400.000 dinara i donacija je izdvojena iz budžeta opštine Golubac. Narodna biblioteka Veljko Dugošević posjeduje oko 35.000 knjiga, pa će ova donacija još više obogatiti ovaj književni fond i tako obradovati svoje čitaoce. Biblioteka Golubac je ovakva ustanova koja se bavi knjigom. Mi u našem fondu imamo skoro 35.000 knjiga. To je za jednu malu biblioteku i za u krajnjem slučaju malu opštinu kao što je Golubac sasvim dovoljan fond. Imamo naše stalne čitaoce i ljudi koriste te knjige. Današnja poseta opštini nam je bila posebno interesantna i draga, jer oni su često gosti kod nas. Ovog meseca smo imali Dečju nedelju, pa je predstavnik opštine bio gost. Njih smo ugostili i đake iz vrtića, a danas smo gosti predstavnika opštine. Dobili smo značajne knjige i količinski i po formatu. I siguran sam da će dobro doći našoj biblioteci da pojačamo i ovako pristojnu knjišku građu. Osnovna škola Branko Radičević posjeduje svoju školsku biblioteku i u rafovima nalazi se 14.600 književnih izdanja. Koristim ovu priliku da se pre svega zahvalim predsjedniku opštine dr. Nebojši Mijoviću na ovom prelepom gestu i poklonu, gde smo dobili određene knjige na poklon kao donaciju, tako da ćemo obogatiti naš fond u osnovnoj školi Branko Radičević, koji je veoma dobar i veliki. Neki prosek knjiga, znači imamo negde oko 14.600 izdanja u našoj biblioteci. Pored ove donacije, knjiga opština Golubac pomaže u stvaranju uslova za bolje uslove pohađanja nastave i boravak učenika u osnovnoj školi Veljko Dugošević u Braničevu. Pa ono što moram da istaknem jeste da je neznačajna, nego ajde da kažem, preko potrebna potreba da se obezbedi deci i literatura i da se obezbede deci i uslovi za rad i funkcionisanje. Mogu iskreno da pohvalim opštinu zato što je opština stvarno zdušno pomogla ove 4 godine
osnovnu školu Veljko Dugoševića u Braničevu. Mi smo imali evo tu sreću da smo za 4 godine sve ono što smo isplanirali uspjeli da uradimo, zahvaljujući opet opštini Golubac koja nam je zdušno eto, i davala novac i nekada i izdvajala iz nekih vanrednih sredstava da bi mi mogli da završimo projekte koje imamo. Ovo je još jedan u nizu, da kažem, jedna u nizu donacija koju smo sada dobili. Ove knjige su jako potrebne deci, potrebne su i školi i sigurno se da obogati našu biblioteku. U oblasti kulture iz opštinske kase u opštini Golubac ove godine popravljeno je nekoliko domova kulture u naseljima. U Golubcu su u toku radovi na rekonstrukciji postojeće zgrade u kojoj će biti smeštena Narodna biblioteka Veljko Dugošević, pa će ovaj grad prvi put dobiti i kulturni centar, jer je do sada biblioteka obavljala i ovu funkciju, a u planu je i otvaranje Narodnog muzeja.